O novim nastavnim trendovima na Fakultetu sporta i telesnog odgoja u Sarajevu razgovarali smo sa docentom doktorom Amelom Mekićem. Prostorije rektorata Univerziteta u Sarajevu bili su mjesto održavanja seminara pod nazivom Osiguranje sistema kvaliteta na visokoškolskim institucijama, primjeri dobre prakse. Docent dr. Amel Mekić bio jedan od učesnika na seminaru, a za našu emisiju govorio je o važnosti osiguranja kvaliteta na visokoškolskim ustanovama te njegovim iskustvima. Ja kroz svoju životnu priču pokušam da im jasno dokažem i kažem kako sam ja već sa 13 godina znao šta želim da budem. To je bila ratna 93. kada sam bio čak i ranjen. Struja je došla iznenada i ja sam gledao jedan dokumentarni film gdje jedan čovjek govori o svom uspjehu. Nakon te emisije jednostavno osjetio sam neku promjenu u sebi, nešto je krenulo. Toliko je ta poruka te emisije bila jaka da sam ja jednostavno krenuo da razmišljam i da tražim odgovore. Zbog čega su neki ljudi uspješni, a zbog čega drugi nisu. Bosansko-hercegovački džudista Amel Mekić na Evropskom prvenstvu održanom u Istanbulu 2011. godine postao je evropski prvak u svojoj kategoriji. Postao sam evropski seniorski prvak u Istanbulu 2011. Tako da moramo raditi više na svijesti, edukaciji naše želje i lično u našem društvu praviti i promovisati univerzalne vrijednosti u vidu naših poznatih sportaša, umjetnika, pjevača, slikara i svi oni koji su napravili neke planetarne podvige. Studente Fakulteta sporta i tjelesnog odgoja u Sarajevu pitali smo koliko su im znanja i iskustva profesora Amela Mekića pomogla u njihovim karijerama nakon završetka studija. Moram vam reći da studenti našeg fakulteta imaju veliku privilegiju i čast što u nekim segmentima nastave mogu da slušaju iskustva i predavanja direktnih učesnika, direktnih praktičara tog nastavnog procesa koje oni vode. Kada pričam o Amelu Mekiću, evropskom svjetskom šampionu, mogu vam reći da sam ja veoma sretan što sam učestvovao u nastavi gdje su takvi ljudi vodili to, gdje nam mogu konkretno iz prakse i svog iskustva, ne samo priče, iz svog iskustva, reći pričat stvarima koje se dešavaju direktno u njegovom slučaju na parteru. Pored angažmana kao profesor na Fakultetu sporta i tjelesnog odgoja u Sarajevu, Amel Mekić je i osnivač škole judoa pod nazivom Judo Akademija Kimono.